Olga kreće da rasprema sto, ali Hančer i sinem joj govore da će one pomoći jer Gulsum nije došla na posao. Mukader u tom trenutku vidi da Hančer ne nosi narukvice koje je juče dobila na poklon, a Hančer govori da to nije njen stil i smeta joj kada čuva Efehana. Mukader tada odlazi u Hančerinu i Džihanovu sobu sama kako bi vidjela svog unuka kojeg zove Murad Han. Ona mu priča kako je on njen naslednik i uradit će sve za njega, ali pre nego što izađe napolje, Mukader vidi pismo u kanti za smeće. Mukader uzima pisma i čita ih, ali da li će saznati ko je zapravo Hančerina majka? Sila ljutito ulazi u Metinovu kancelariju i govori da je Engin sve saznao, tako da su u velikom problemu. Metin se ponaša smireno, govoreći da on nije u problemu, jer je sve to već rekao Džihan. Sila još više poludi, govoreći mu kako je mogao da joj radi iza leđa i zašto joj to nije rekao. Metin govori da ona zaboravila da su konci u njegovim rukama i da to što ga je izbavila iz klinike ne znači da su brat i sestra. Sila sada ostaje sama sa sobom, jer polako gubi Engina, a jedine dve podrške su joj bile Engin i Metin. Ona krene da razbacuje sve papire po kancelariji, poruši sto i pravi haos, a sve to čuju radnici firme, pa čak i Engin i Džihan. Sila govori Metinu da on još nije završio sa njom, te izlazi iz kancelarije. Džihan govori Sili da brat i sestra ne znači samo ako su preko krvi, već i njihov odnos, zato ona nikada neće razumeti povezanost između njega i Metina. Sila govori da su oni povezani samo zbog nje, i to ne zbog ljubavi, već zato što će izgubiti deo nasljedstva. Engin prolazi pored Sile i samo je pogleda, odlazeći u drugu stranu, dok ona odlazi iz firme. Džihan nakon toga ulazi u Metinovu kancelariju, a Metin mu govori da su sada strane odabrane i da Sila više neće moći da im se približi. Njih dvojica se sada lepo slažu, ali da vidimo da li se nešto krije iza ovoga. U vili vlada napeta situacija. Mukader govori Olgi da donese još jednu veću kantu za smeće kako bi bacila sva Hančerina pisma. Hančer i sinem odlaze u sobu i vide šta Mukader radi. Hančer zaštitnički ne da svoja pisma od majke, ali Mukader je odlučna da ih sve baci. Mukader uzima pisma i odlazi na balkon, te baca sve u bazen. Hančer bosih nogu odlazi napolje i kupi pisma, govoreći Mukader da je to samo njeno i da nije imala pravo ovo da uradi. Čemil se u tom trenutku vraća kući, a Derija iza njega sa kesama punih stvari. Ona pokušava da dozove Čemila, ali njega Derija trenutno ne zanima. Međutim, Čemil vidi Hančer kako bosa ide ka vratima i tužnog lica. Čemil i Derija prilaze Hančer i odvode u njenu kuću, kako bi vidjeli šta se desilo. Hančer govori Čemilu i Deriji da je Mukader kriva što se ovo desilo i da je ispred njenih očiju bacila sva pisma sa sprata u bazen. Čemil ne zna šta da odgovori na ovo, jer ni on nije za to da Hančer čita pisma. U tom trenutku Čemila na telefon zove medicinska sestra, koja govori da se Esma probudila, ali pošto nema nikoga pored nje, pozvali su njega. Čemil pita da li je dolazila njena ćerka, a ona govori da ne zna. Čemil prenosi ovu vest Hančer i Deriji, a Hančer želi da pomogne Esmi. Čemil se ne slaže sa tim, govoreći da Hančer mora prestati da veruje toj ženi. U firmi, Džihan pokušava da promeni datum putovanja za Pariz, jer sada nije pravo vreme za to. Beren dolazi u tom trenutku, govoreći da evropska firma nije pristala na ove uslove sarađivanja, ali Džihan tada vidi Bereninu povređenu ruku u zavoju. Ona govori da je to samo sportska povreda, a on joj ponudi da je Jigit odveze kući, jer moraju brinuti o svojoj advokatici, zbog koje je firma još na nogama. Derija dodaje da oni barem mogu najmiti neku ženu da pričuva Esmu, jer je žena sama u bolnici, a Čemil govori da samo to još mogu uraditi toj ženi i ništa više, gledajući Hančer direktno u oči. Ertugrul je prva osoba koja dolazi Esmi u posjetu nakon što je došla sebi. On je pita kako je, a ona govori da je bolje nakon što je od jedne medicinske sestre čula da joj je ćerka dolazila u posjetu i da je Čemil doveo u bolnicu nakon nesreće. Ertugrul govori Esmi da je Čemil dolazio taj dan kod njega i tražio broj od Esmine ćerke, te da je to sigurno bila ona. Esmi bude žao jer ona misli da Hančer nije dolazila kod nje,
a Ertugrul odlazi da joj donese vodu. U međuvremenu, Džihan zove Ertugrula, pitajući da li ima neke informacije o Hasret, jer ne želi da opterećuje Hančar o tome. Ertugrul govori da on trenutno u bolnici, ali kroz glavu mu prolaze Esmine reči da niko ne spominje Hančar i Čemilu da se brinu o njoj, jer ne želi više da im nanosi zla u životu i želi da se odmakne. Ertugrul govori da je sada situacija bolja i da ne brine. Čemil dovodi Hančar u vilu, te on ostaje nasamo sa Mukader da popričaju o tome šta se desilo. Mukader govori da je Hančar to sve zaslužila, a Čemil dodaje da njihova majka možda nije bila najbolja i najodgovornija na svetu, ali to samo mogu reći Hančar i on. Čemil također govori Mukader da zna gdje joj je mesto, jer pogotovo ona ne sme da priča o majčinstvu i da razmisli o tome šta je uradila. Čemil kasnije odlazi u kuhinju, a tamo vidimo da se i Gulsum vratila na posao. On pita Olgu da mu predloži negovateljicu za majku u bolnici, a Olga odmah kreće na posao da pronađe takvu ženu. Gulsum trči u Hančarinu kuću i prenosi Deri šta je Čemil uradio, a Derija postane naravno ljubomorna. U firmi Jigit i Hilal pričaju o skorašnjim događajima. Hilalina majka želi da da drugu šansu Jigitu, te ga je pozvala na večer u njihovu kuću. Ova vest obraduje Jigita, te on odlazi kod Džihana u kancelariju, pitajući šta treba da uradi večeras, jer nema iskustva sa tim stvarima. Džihan sa osmehom pristupa Jigitu, govoreći da je dovoljno samo da donese cveće i čokoladu, ali da buket bude lep. On predlaže Jigitu jedno mesto i da posebno napomene da ga je Džihan Deviloglu poslao, tako da će dobiti najlepši buket cveća. Hančar ostaje u sobi sa Esminim pismima i nastavlja da ih čita. U jednom pismu ona vidi kako je Esma napisala da je danas dobila ćerku, ali ne zna koje ime da joj da. Ona je napomenula u pismu da je prošla kroz teške stvari u životu i da joj je jedina želja da spoji svoju decu, a Hančar se zapita šta je to Esma mogla proći da je ostala u zatvoru. Engin dolazi kod Hilal kako bi uzeo određenu dokumentaciju, međutim, nje nema, ali iza njega se pojavljuje Metin koji govori Enginu da ga slobodno pita šta ga zanima. Engin pita da li je istina to što je saznao, a on govori da jeste, ali da je Engin dobar čovjek i da je zato ovo moralo da se desi. Sila pokida Esminu narukvicu, govoreći da će napraviti takav plan da će svima promeniti razmišljanje, jer je vreme da se svima osveti, pa čak i svojoj majci. Olga govori Čemilu da se spreme, jer imaju zakazan sastanak sa jednom ženom, koja bi bila negovateljica Esmi. Olga se našminka i sprema kako bi izgledala što lepše Čemilu, a on se iznenadi kada je vidi. Gulsum sve gleda i kreće odmah da to prenese Deriji. Međutim, po dolasku u kuću ona vidi da nema Derije, niti se javlja na telefon. Gde je Derija otišla? Hančar čita Esmina pismo u sobi i nailazi na informaciju kako se zove njena polusestra. Nažalost, taj deo papira je upao u vodu i ona samo vidi slovo S. Da li će Hančar uskoro saznati da joj je Sila polusestra?